Prvim rebalansom budžeta lokalna kasa u odnosu na inicijalni budžet za 2023. godinu uvećana je za 8,1%, odnosno za oko 141 milion dinara, rekao je predsjednik opštine Bečej Vuk Radojević. On je istakao da lokalna samouprava očekuje sredstva od pokrajinskog sekretarijata za poljoprivredu, vodoprivredu i šumarstvo za rehabilitaciju nekategorisanih atarskih puteva. Preko 7 miliona po ovom osnovu, zatim izdvojili smo sredstva na osnovu programa zaštite životne sredine za infrastrukturno uređenje deponije Botra u iznosu od oko 6 miliona dinara, izuzetno bitno u kontekstu poboljšanja uslova u cilju zaštite životne sredine, tako da zajednički sa Potisjem ćemo realizovati ovo infrastrukturno uređenje. Više od 61 milion dinara biće utrošeno za sanaciju i rehabilitaciju saobraćajne infrastrukture u svim mesnim zajednicama na teritoriji opštine Bečej. Moji saradnici, ja evo u ovom kažem relativno kratkom periodu, prethodnih mjesec dana, obavili smo razgovore po svim mesnim zajednicama, želeći da čujemo od građana koji su to prioriteti. I ono što se ističe jeste pre svega asfaltiranje, to jest rehabilitacija ulica. Na osnovu toga učinili smo popis tih najznačajnijih prioritetnih ulica koje su građani po mesnim zajednicama napomenuli i želim da kažem da ćemo, znači, u svakoj mesnoj zajednici uraditi određenu investiciju po ovom osnovu. Kažem, na osnovu prioriteta koje su mesne zajednice delegirale, mi ćemo... Zapravo već su moji saradnici izašli na teren, urađen je predmer i predračun radova po tim pojedinim ulicama i kažem u narednom periodu možemo očekivati da se u svakoj mesnoj zajednici nešto uradi po ovom pitanju. Nedavno je potpisan sporazum sa Zavodom za zaštitu spomenika u vrednosti od oko 30 miliona dinara za investiciono održavanje dela objekta zgrade Skupštine opštine Bečej. Pokrajinski zavod za zaštitu spomenika izdvaja oko 20 miliona dinara, a opština Bečej 11 miliona i mi smo tih 11 miliona opredelili u ovom rebalansu. Dakle, to je prva faza, kažem, u dogovoru i saradnji sa Pokrajinskim zavodom za zaštitu spomenika. Prva faza, dakle, otprilike polovina krova gradske kuće je nešto što će biti rekonstruisano, započeto u vrlo kratkom periodu nakon usvajanja rebalansa i početka radova od strane Pokrajinskog zavoda za zaštitu spomenika. Smatramo da je to neophodno i da najpre moramo krov da sredimo, a potom u daljim koracima da rekonstruišemo i objekat gradske kuće kako bismo imali jednu kompletnu sliku rekonstruisanog gradskog trga u Bečeju. Nešto s tim u vezi jeste i fasada na gradskom pozorištu koju ćemo također u narednom periodu zajedničkim sredstvima sa višim nivoima vlasti realizovati. Na sednici lokalnog parlamenta između ostalog usvojen je izveštaj o poslovanju preduzeća Potisje Bečej za 2022. godinu. Prilikom obrazlaganja ovog dokumenta direktor Zoltan Feješ istakao je da se preduzeće oslobodilo gubitaka nastalih u periodu pre nego što je aktuelno rukovodstvo preuzelo upravljanje Potisjem. Vrednost imovine Potisja Bečej 2016. to je 31. decembra 2015. iznosila je 350.000 dinara ili 3.000 evra, a 22. godine Potisje ima imovinu u vrednosti od 91 milion dinara ili 771.000 evra. Znači da smo dosta toga ulagali zajedno sa lokalnom samoupravom. To Potisje ne bi moglo sve da uradi da nismo imali podršku i razumevanje lokalne samouprave, pošto manjinski partneri nisu od 2015. godine hteli nikako da sarađuju. Sada, poslednje tri godine, sa manjinskim partnerom imam uspostavljenu saradnju, ne finansijsku, pošto oni ne žele ništa da ulažu više u Potisje. Nisu baš ni pre toga ulagali u Potisje, samo su izvlačili iz Potisja sredstva. Između ostalog, usvojeni su srednjoročni i dugoročni planovi poslovne strategije i razvoja javnih preduzeća Komunalac i Vodokanal, zatim prošlogodišnji izveštaji o radu gradskog pozorišta, gradskog muzeja, istorijskog arhiva Senta, Centra za socijalni rad, program rada turističke organizacije opštine Bečej za ovu godinu. Na kraju zasedanja Sanja Biro podnela je usmenu ostavku na mesto odbornice Skupštine opštine Bečej na listi Srpske napredne stranke. Aleksandar Vučić za našu decu.